Dobroveče. Pratite vesti na programu radio televizije Staro Pazova. Mandati poslanika Skupštine Srbije potvrđeni su danas, čime je konstituisan novi saziv parlamenta. Skupština Srbije ima 250 poslanika, od toga Srpska napredna stranka sa partnerima 131, koalicija SPS Jedinstvena Srbija 29, Srpska radikalna stranka 22, Pokret Dosta je bilo i Demokratska stranka po 16, SDS, LDP, LSV i DSS Dveri po 13 mandata. Među manjinskim strankama Savez vojvođanskih Mađara ima 4 poslanika, Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka i Stranka demokratske akcije Sandžaka po 2 poslanika, Partija za demokratsko delovanje i Zeleni Srbije po 1 mandat. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da očekuje da će i MMF i Svetska banka da podignu prognozu rasta bruto domaćeg proizvoda Srbije na oko 2,5%, a veći rast u perspektivi objasnio je znači i veće plate i penzije. Vučić je nakon otvaranja kompanije Prva iskra namenska AD u Bariču rekao da ako se ostvare te prognoze, to će za Srbiju biti najveći rast bruto domaćeg proizvoda u poslednjih 9 ili 10 godina. A ako budemo imali dobru poljoprivrednu sezonu, rast bi mogao da dođe do 2,7% i više, rekao je Vučić, dodajući da očekuje da će u 2017. rast biti oko 4%. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za ŠS 30 godina zbog postojanja osnovane sumnje da je nakon svađe fizički napao roditelje i naneo im telesne povrede koje je konstatovao dežurni lekar. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu za krivično delo nasilja u porodici biti saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Učenici završnih razreda Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić i Tehničke škole u Staroj Pazovi sinoć su proslavili svoje matursko veče. To je veče za koje su se ovi mladi ljudi dosta dugo spremali i sa nestrpljenjem očekivali. Otkrili su za radio televiziju Stara Pazova jer ovim se za njih završava još jedan važan period u životu. Devojke su svoje svečane toalete pažljivo birale, dok većina momaka tvrdi da nije teško, ani previše skupo elegantno se obući kako i priliči ovom događaju. Roditelji koji su došli da ih isprate nisu želeli da otkriju koliko ih je sve to koštalo. Nakon okupljanja i slikanja u dvorištu i ispred škole, ovi mladi ljudi su zajedno sa svojim profesorima otišli u provod u jedan od beogradskih hotela za koji su se odlučili. U pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sinoć je održan koncert gradskog hora. Prolećni koncert bio je u zabavno pop stilu za koji su sa horovođom Radmilom Andrejević spremili pesme 70. i 80. godina. Kao solistkinje predstavile su se Katica Valog, Snežana Vranić, Sandra Jovković i Vanja Lozić. Osim pesama mogli su se čuti i stihovi koje su govorili Miša Valog i Mirjana Sokolović, a gosti koncerta bili su i Branislav Knežević Loja sa muzičarima Zoranom Miloševićem i Janom Čemerskim, kao i rock grupa Krave na putu. Za septembar spremaju svoj jesenji koncert. Danas je u Staroj Pazovi počela 23. smotra Slovačkog dečijeg pozorišnog stvaralaštva 3x D. Smotru je zajedno sa decom otvorio predsednik Skupštine opštine Stara Pazova Goran Jović. Dobrodošlicu u čaroban svet pozorišta poželela je i Ana Toman Makan, predsednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine. Ove godine je 13 takmičarskih predstava iz 9 vojvođanskih sredina i 2 gostujuće iz Slovačke republike. Stručni žiri ovogodišnjeg festivala je u sastavu Zuzana Tarnuci, glumica iz Bačkog Petrovca, Miroslav Fabri, glumac Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada i Miroslav Benka, istaknuti umetnik i reditelj iz Stare Pazove, a sve predstave ocenjuje i dečiji žiri. U pauzi između predstava deca se mogu zabavljati u pozorišnim radionicama, a u nedelju će biti i promocija zbirke pesama za decu staropazovčanke Ane Malko. I drugi i treći festivalski dan počinju u 10 časova, a zavesa 23. smotre 3x D biće spuštena u nedelju uveče dodjelom nagrada i gostujućom lutkarskom predstavom pozorišta iz Žiline i Slovačke republike. Crkveno-pjevačko društvo Ostrog iz Novih Banovaca i ove godine organizuje festival muzike za decu. Sutra sa početkom u 18 časova biće održan koncert mladih kada će se predstaviti učenici muzičke škole. Nedelja je rezervisana za festival dečjih horova. Četvrti festival muzike za decu biće održan u Novobanovačkom domu kulture.
Sutra su na programu utakmice 30. poslednje kola Srpske lige područje Vojvodina. U opštinskom derbiju u Novoj Pazovi sastaće se Radnički i Omladinac iz Novih Banovaca. Dunav će u Starim Banovcima dočekati Banat iz Zrenjanina. U 30. poslednjem kolu Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo će u nedelju u Staroj Pazovi igrati sa Jugovićem iz Kaća, a Sremad iz Vojke će biti gost budućnosti u Salašu Noćajskom. U 29. kolu Sremske lige u Belegišu će Hajduk 1925 Podunavac igrati protiv Partizana iz Vitojevaca, a Jadran će u Golubincima dočekati Hajduk iz Divoša. Sve utakmice i sutra i u nedelju počinju u 17 časova. Sutra promenljivo oblačno, tokom jutra biće uglavnom suvo, a tokom dana očekuju se lokalni pljuskovi sa grmljavinom, naročito posle podne. Maksimalna temperatura 24 stepena. Bile su ovo vesti radio televizije Stara Pazova za ovaj 3. junski dan. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.